Veliki pozdrav ljubiteljima Agrotema. Danas nećemo govoriti uobičajeno o praktičnom primjeru neke proizvodnje na području Tuzlanskog kantona. Govorit ćemo generalno o problemima poljoprivrednika, odnosno o tome koliko su nezadovoljni startom budžeta za 2023. godinu. Naime, u toku je javna rasprava o nacrtu budžeta Tuzlanskog kantona za 2023. godinu i poljoprivrednici su otkrili da je na poziciju podrške primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji tek 9 miliona konvertibilnih maraka. Nije dovoljno, kažu, i traže 100% više. Da li je to realno? Evo da čujemo kakvi su njihovi stavovi. Na sastanku u Kantonalnoj privrednoj komori Tuzla okupili su se predstavnici svih grana poljoprivrede. Zbog čega smo došli u poziciju da mi za 30% smanjujemo budžet za davanja u poljoprivredi, a imamo repromaterijale ulazne koji su od 100% pa do 400%. Znači, nešto što uopšte nije prirodno, nemoguće, jer ako pogledamo inflatorna kretanja, praktično u opticaju je više 20% novca, to je 20% je sve drugo otišlo i mi iz razloga toga jednostavno smo bili prinuđeni danas da održimo jedan sastanak gdje ćemo se oglasiti i poslati zahtjev prema Skupštini Tuzlanskog kantona da upozorimo da ovo kako je predviđeno ne bi moglo ići. Inače, mi iz poljoprivredne proizvodnje smo jako skromni. Mi nikad ne tražimo previše, ali tražimo bar nešto normalno, ono što bi trebalo biti. Ovo što je u nacrtu budžeta za 2023. godinu dato u kantonu je jednostavno nas bacilo u jedno stanje da ne znamo čemu razmišljamo. Sa nekih 12 miliona 800 došli smo na 9 miliona, što je negdje oko 29, skoro 30% niže odnosno na prošlu godinu. A svi znamo da su sve cijene ulaznih sirovina otišle pa negdje u prosjeku 100%. Ako govorimo kako ćemo održati poljoprivrednu proizvodnju, sigurno nećemo održati na ovakav način. Znači, to povećanje koje bi trebalo da bude bi bar iole trebalo pratiti povećanje ulaznih sirovina. A to bi trebalo da bude bar za nekih 60 do 70% više nego u odnosu na budžet za prošlu godinu. Ovih 9 miliona je baš, hajmo reći, igra sudbine. Mi proizvođači se ne slažemo s tih 9 miliona, a moramo pratiti ne samo mi, nego i naša je vlast, hajmo reći vlada Tuzlanskog kantona, ministarstvo Tuzlanskog kantona, da ovaj iznos od 9 miliona su trebali da udvostruče, minimalno da ga udvostruče i da prate inflaciju novca, da prate stanje poskupljenja inputa koji se koriste u komplet čitavoj poljoprivrednoj proizvodnji, a ne samo u mljekarstvu. 19 miliona koje smo evo predložili, skoro 20 miliona, mislim da bi to bilo dovoljno samo da ostavimo poljoprivrednu proizvodnju u Tuzlanskom kantonu na ovom nivou gdje smo sada. To jest da radimo u nekoj pozitivnoj nuli, tako da bi ne bi se dešavalo ovaj trend zatvaranje farmi, zatvaranje poljoprivrednih proizvodnji u globalu, u kompletu, znači. I mislim da ovo što smo predložili, da bi trebalo da se vlada i kantonalno ministarstvo dobro zapitaju hoćemo li ići u opstanak poljoprivredne proizvodnje ili idemo u gašenje poljoprivredne proizvodnje na području Tuzlanskog kantona. Zašto taj nacrt nije bio nekih 14-15 miliona? Mislim da rebalansom budžeta i da treba da se ispravi prije svega kroz zakone izdvajanje u poljoprivrednim proizvodnjama iznad 3,5% od planiranog budžeta Tuzlanskog kantona. I mislim da rebalansom budžeta moramo biti približni ovom iznosu koji smo danas mi, evo, kao savez udruženja poljoprivrednih proizvođača Tuzlanskog kantona i kao takvi, evo, mi ćemo nastupati i ne samo da ćemo s njima razgovarati, već i mi ćemo biti spremni na konkretne mjere. Savez poljoprivrednika pri Kantonalnoj privrednoj komori okuplja 14 udruženja različitih poljoprivrednih proizvodnji.
Odlučili su da u javnoj raspravi o nacrtu budžeta Tuzlanskog kantona za 2023. godinu zauzmu jedinstven stav. Mi očekujemo jedno razumijevanje prije svega od vlade Tuzlanskog kantona, od skupštine Tuzlanskog kantona, da situacija kakva se, šta se dešava u Evropskoj uniji, šta se dešava uopšte u svijetu, nadamo se da će imati sluha i mi ćemo im predočiti vrlo upečatljivim primjerima kakva je situacija na svakom poljoprivrednom gazdinstvu u Tuzlanskom kantonu. Ukoliko ne budemo imali razumijevanja, mi ćemo jednostavno to stanovništvo koje se još bavi poljoprivrednom proizvodnjom i proizvodnjom hrane jednostavno natjerati da odu sa tih prostora. Da li je najvažnija proizvodnja hrane za jednu državu? Evo, mi sad govorimo o kantonu. Koliko mi uopće sad i u ovim trenucima proizvodimo hrane za naše stanovništvo? Ako razmišljamo da je vlada Tuzlanskog kantona izdvojila sredstva podrške za poljoprivredne proizvođače, onda možemo to slobodno staviti u kategoriju javno-privatnog partnerstva, odnosno partnerstva, zajedničkog partnerstva u proizvodnji hrane. Međutim, ono što je žalosno da do sada nije uspostavljen sistem da ukoliko potičemo neke proizvodnje da znamo i koliko smo proizveli i da razvijemo prema tim potrebama i infrastrukturu na terenu, prije svega hladnjača, skladišta, silosa i svih onih primarnih objekata koji su bitni kad je u pitanju prihvatanje primarne proizvodnje. Ovdje mi na kantonu imamo značajne i kapacitete prerađivačke industrije. Mi da bi to sve stavili u funkciju moramo sjesti i razgovarati o jednoj kvalitetnoj strategiji razvoja poljoprivredne proizvodnje u kojoj će primarna proizvodnja i prehrambena industrija, odnosno prerada, biti jedno, a ne ovako kao što danas imamo da mnogi oni koji se bave preradom i prerađuju dosta toga uvoze, oni koji ovdje proizvode jednostavno nemaju kome da prodaju i nemaju nikakve police, nisu značajno stavljena pažnja na njihove proizvode da im se obezbijede police i ponuda stanovništvu. Ako mi vidimo u kakvom su stanju naše lokalne tržnice koje se najčešće održavaju jednom sedmično, na kojima su izloženi domaći proizvodi ili na kraju krajeva, ako vidimo da nemamo taj koncept organizovanosti tog sektora putem zadružnog poslovanja, onda moramo dosta na tome poraditi i promjenom zakonske regulative, a i podrške proizvođačkim organizacijama farmira. Ono što je još jako bitno, da oni koji donose ove odluke, mi želimo da im pošaljemo jednu poruku, želimo da ih pozovemo na zajednički sastanak i da razgovaramo o izmjeni zakonske regulative koja će omogućiti da farmeri dobiju novac pred sjetvu. Odnosno, niko više nije sposoban materijalno da finansira veće površine i proizvodnju ukoliko nema novac na računu. A novca na računu uglavnom nema, niti ga može biti, kažu poljoprivrednici, budući da oni postaju rizična kategorija kojoj banke nerado daju kredite. Moramo imati na umu da i posljednji sastanak Evropske unije održan u Tirani od ključnih tačaka bila jedna koja se zvala prehrambena sigurnost. Evropska unija koja ima tako savršen uređen sistem kad je u pitanju proizvodnja hrane i raspolaganje sa dovoljnim količinama i planiranje, brine o prehrambenoj sigurnosti, onda možemo misliti gdje smo mi u ovakvom jednom sistemu u kome bukvalno nemamo nigdje kvalitetnih baza podataka šta, koliko i gdje i za koga to mi proizvodimo. Poljoprivrednici su na sastanku zauzeli jedinstven stav o zahtjevu koji će uputiti vladi i Skupštini Tuzlanskog kantona. Mi tražimo samo ono što je donekle zakon bio u našem kantonu za premiranje poljoprivredne proizvodnje je bio između 3,5 i 6% od budžetskih tih prihoda. To je blizu 20 miliona da bi taj iznos donekle mogao zadovoljiti preživljavanje u ovoj godini. Pa svi znamo da je Svjetska organizacija za hranu bila jasna kada je rekla da će tek 2023. godina biti problematična sa hranom. Znači, mi kao kanton nismo ništa napravili da mi imamo hranu, a ne pošto će ona biti, da je uopće imamo.
Koji su vaši naredni koraci? Nakon što završite ovaj sastanak, kome ćete se obratiti? Pa mi ćemo svakako, kad završimo ovaj sastanak i utvrdimo sve one argumente koji su realni i jesu, obratit ćemo se, normalno krenut ćemo od Skupštine i kantona pa dalje. Pitali smo kako se došlo do iznosa od 19,5 miliona i da li je on realan. Mi smo kalkulcali, pošli smo od toga da je bukvalno cijena goriva otišla za duplo. Da su cijene đubriva u ovoj godini, odnosno prošloj godini, otišle 2 do 3 puta, pa neka čak i 400%. Prikupili smo podatke, informacije sadašnjeg stanja ovih repromaterijala. I išli smo sa jednom konkretnom mjerom da kažemo, u prvo nam je u glavi bilo da taj iznos u odnosu na prošlu godinu mora ići najmanje za 20% gore. A onda smo se pokušali prilagoditi stvarnom stanju kad je u pitanju zakonska regulativa, kad je u pitanju mogućnost korištenja tih sredstava. U jednu ruku se sada postavlja pitanje i ko će uzeti ta sredstva, koliko će biti na terenu farmera koji će ispuniti uslove za te posticajne politike koje budu postavljene. I evo, čuli smo ovdje na ovom sastanku našem da je jako bitno, s obzirom da se radi na početku jednog mandata, da ova vlada koja će preuzeti mandat naredne 4 godine usvoji jednu strategiju i strateški plan kako će i na koji način podržati poljoprivrednu proizvodnju, odnosno kako će to izgledati u naredne 4 godine. Jer to bi bila jedna vrlo poštena vizija i pošten odnos prema tim ljudima da znaju tačno gdje su. Jer mi sada trenutno imamo poljoprivrednu proizvodnju koja je neprofitabilna. Ako imamo jedno muzno grlo čija je dnevni obrok više košta nego proizvod koji ona u toku tog dana proizvede količine mlijeka, onda vidimo da će nam se te farme postepeno topiti. Niko neće odjednom zatvoriti tu farmu, ali će postepeno se topiti ta osnovna supstanca, a to je prije svega broj muznih grla u proizvodnji. Nikako ne treba zaboraviti činjenicu da je u startu prošle godine nacrt budžeta bio nešto više od 8 miliona, a da je u konačnici završio 13,5 miliona. Nije nemoguće da se tako nešto desi i ove godine. Vjerovatno tako će i biti. Ovo je prijedlog na 9 miliona, međutim to je još u raspravama, znači mi ćemo poslati svoje zahtjeve. Vjerovatno će to ići nekim rebalansom, to je usirovo, kako bih rekao drugačije, usirovo prijedlog, pošto mi nemamo sada ministra poljoprivrede, ne znam ni ko je to predložio i to je jedna obična provokacija prema poljoprivrednim proizvođačima Tuzlanskog kantona. Malo prije sam rekao da smo mi zadovoljni sa ovim što je urađeno prošle godine kada je u pitanju pčelarstvo. Ja razumijem da je ovo samo prijedlog budžeta. I mislim da ćemo imati razumijevanja od strane, znači, i Skupštine Tuzlanskog kantona, a i od vlade Tuzlanskog kantona. Mi ćemo svakako biti prisutni kao predstavnici poljoprivrednih udruženja na nivou Tuzlanskog kantona na sjednici. I mi ćemo iznijeti svoj stav da nismo zadovoljni i da ovim predloženim budžetom, a nadamo se da će ublažiti, odnosno povećati naš izdvajanje iz budžeta, ovih 9 miliona, da će najmanje ići 3-3,5% za poljoprivrednike. Vrlo je teško kazati da mi bili zadovoljni da to uradi kroz rebalans, ako mi to ne uradimo sad. Jer zaočekivati je da i budžet bude značajno veći od ovog koji je predviđen. Jer ako mi u prvih 11 mjeseci imamo prikupljanje PDV-a koji je za 1,4 milijarde veći na nivou države, a da Tuzlanski kanton učestvuje sa značajnim procentom unutar toga, zaočekivati da imamo i priliv veći. Ako imamo veći priliv, onda bi trebali imati i veću podršku u oblasti poljoprivrede, koja u svakom slučaju, gdje smo mi stavili da je to oko 3,5%, a tamo kad je do 3,5%, jer neko kad je to pravio, on je napravio na način da kad je do 3,5% i nula. Tako da mislim da to nije opravdano i da tu treba da bude zaokruženo i da se tačno zna šta to može biti podržano. Da onaj koji planira proizvodnju ide u tom pravcu ili ne ide u tom pravcu, ako njemu ekonomski neopravdano. On ne treba da ide u tom pravcu.
I u stvari tako će se desiti, jer svako onaj ko ne može da radi, ko nije, čija ekonomska opravdanost nema proizvodnje, ne može raditi, on može raditi godinu i nestati. O problemima koji su se sručili na poljoprivrednike, ne samo one u Tuzlanskom kantonu, redovno smo izvještavali. Čini se da su od početka pandemije koronavirusa stalno rasli. Posao koji se ja bavim, isto tako je upitan posao, jer sve više ljudi, sve su starija domaćinstva, sve manje mladih ljudi, sve više onih koji glaze, a razlog tome je upravo neadekvatna podrška od vlasti i cijene koje su relativno niske za proizvod koji pravi naš kooperant, a razlog tome je da mi kad napravimo proizvodnju i kad mi prodamo negdje tu proizvodnju i kad vi vidite koliko on na polici, a koliko je naša, jer znamo koliko je cijena, obično je 100% skuplje u odnosu na ulazni parametar. Iz tog razloga je vrlo teško u takvim uvjetima raditi, gdje se zadržaje taj profit, toliko, to je sad upitno. To neko drugi treba da riješi. Došlo je do smanjenja i kooperanata i proizvodne pojedinice površine. Razlog tome je vrijeme kako smo imali klimatske promjene, praktično svi one nas pogađaju direktno ili indirektno. Vas kao potrošača indirektno, mene direktno kao proizvođač. Tako da ne možemo mi da kažemo drugačije. To je tako i to je ono što mi moramo da radimo. Mevludin Kahveđić predstavlja peradare Tuzlanskog kantona, koje je ove godine najviše pogodila energetska kriza, odnosno cijene energenata koje imaju značajan udio u ulaznim komponentama proizvodnje. Nas je pogodila naglo povećanje cijena energenata, uglja, drva, nafta i drugih repromaterijala koji sada u zimskom periodu imamo i previše. Ne možemo ovim tempom izdržati ni možda do polovine februara ako se nešto ne desi u narednom periodu. Ove godine dobili ste i poticaje sa federalnog nivoa, međutim istovremeno su smanjeni oni na kantonalnom nivou. Maločas ste kazali, meni se dopala ta vaša konstatacija, da i u zahtjevima treba biti realan. Dakle, bolje je da tražimo ono što možemo dobiti nego da budemo nerealni. Smatrate li da je ovih skoro 20 miliona realno u ovom trenutku? Pazite, realno jeste, ali treba vidjeti drugu stranu, kakve su mogućnosti. Uglavnom mi tražimo od budžeta ukupnog, znači 556 miliona je budžet Tuzlanskog kantona, međutim tu su i razne donacije, tu moramo biti realni, tražiti 3,5% od sredstava koji su pribavljeni putem poreza, znači PDV-a, raznih poreza na dohodak i tako. Od toga tražiti 3,5%, to je negdje oko 16 miliona, što bi moglo zadovoljiti u ovom momentu sve poljoprivredne proizvođače na Tuzlanskom kantonu. Broj poljoprivrednika koji se bavi peradarstvom svakodnevno se smanjuje, kaže Kahveđić. Mi sad trenutno imamo na raspolaganju, odnosno imamo, ja sam u više navrata na televizijskim i vašim i drugim ponavljao, da Tuzlanski kanton ima cirka 7 miliona proizvodnju, trenutno radi 5 miliona, znači u podsticaju 5 miliona, a imamo kapacitete 12, znači 5 miliona, negdje oko 40% kooperanata ili peradarskih proizvođača ne radi. Nestalo je. Nestalo je, jedni su otišli u inostranstvo, jedni su promijenili branše, drugi su zaključali i tako. Sad se iskristalisalo oni koji rade, hoće li ovi povećani poticaji, ako budu ovakvi, doprinijeti tome da opstanete? Mi smo u stalnoj borbi, znači, kad god pričamo, često mene na telefon zovu, šta imaš, ništa, borba, rekao. I čitav život se borimo protiv nekakvih problema. Ja mislim da i ovu zimu ćemo mi prebroditi sa minimalnim gubicima, ja vjerujem u to, a u daljnjem periodu ćemo se boriti na federalnom i kantonalnom da budemo prepoznatljivi, da dobijemo ono što zaslužujemo, jer mi smo najveći poljoprivredni poreski obveznici u poljoprivredi. Najveći od svih drugih proizvođača, izdvajamo najviše. Mi također raspolažemo nekakvim podacima da je između 9 i 10 miliona PDV-a na Tuzlanskom kantonu došlo iz peradarskog sektora. Pčelari se već nekoliko godina bore kako bi održali pčelinji fond. Vi znate, mi smo često na medijima isticali u zadnje 3 godine da je pčelarstvo bilo desetkovano kada je u pitanju, znači, medobranje, da smo imali 3 godine
izuzetno loše, katastrofalne, da ne kažem da je smanjen čelni fond i tako dalje. Ova godina je bila solidna. Imali smo neke prinose, malo bolje i pčelari su s ovom godinom zadovoljni. Međutim, pčelari ne mogu da pokriju 3 godine zadnje svojih gubitaka sa ovom jednom godinom. I mi smo ove godine imali, da kažem, razumijevanja od strane ministarstva i komisije za poljoprivredu Tuzlanskog kantona i dali su nam određene, znači, poticaje kada je u pitanju zaštita, odnosno zdravstvena zaštita pčelnjeg fonda, i imali smo poticaje po tom osnovu prvi put od kako je osnovan Savez pčelara Tuzlanskog kantona, imali smo poticaj za zdravstvenu zaštitu. I mi smo zahvalni na tome, međutim, mi moramo nastaviti sa da kažem, zaštitom pčelnjeg fonda po svim osnovama i da povećamo broj košnica i da povećamo broj pčelara. Znamo sve da su pčele, koliko su dragocjene u prirodi, koliko doprinose svim, znači, segmentima života na zemaljskoj kugli, a i samim tim i pčelarima, da imaju bolje prinose i da se počnu baviti pčelarstvom, s tim da bude malo više poticaja u Tuzlanskom kantonu. Kad je u pitanju proizvodnja mlijeka, evo, od početka godine smo imali veoma teške i vremenske uslove i velika poskupljenja repromaterijala, hajmo reći i goriva, stočne hrane, međutim, nije to nešto jedino koje nas je pogodilo. Evo, imali smo veoma toplo ljeto bez padavina, evo, imali smo priliku i da snimimo naše usjeve u toku visokih temperatura, tako da smo, što se tiče velike suše, imali i veoma umanjene prinose, s tim i veoma nekvalitetnu stočnu hranu koju smo pripremili ove godine. Poljoprivrednici su raspravljali samo o iznosu koji je u nacrtu budžeta za 2023. godinu vlada Tuzlanskog kantona namijenila poljoprivredi. Nisu se konkretno bavili drugim karikama u lancu proizvodnje, na primjer. Uprkos tome što bez proizvođača ne bi bilo ni prerađivača mlijeka, upravo su otkupljivači, odnosno prerađivači, ti koji diktiraju otkupne cijene. Kada je u pitanju relacija otkupljivači, proizvođači, mislim da imamo jedan veoma nekorektan odnos sa njima iz razloga tog niskih otkupnih cijena. Mi znamo jednostavno da mi ne možemo funkcionisati bez njih, a i oni ne mogu funkcionisati bez nas. Kao što znamo, evo, u zemljama susjedstva su dosta farmi ugašeno što se tiče proizvodnje mlijeka. Evo, imamo i tu situaciju da je komšije naše Srbija zatvorila izvoz i zabranila izvoz mlijeka. Što, evo, možemo iz toga vidjeti da te zemlje misle na svoje građane. A mi proizvođači mlijeka i mi također mislimo na svoje građane, samim tim radeći na svojim farama neki 17-18 sati da bi mi proizveli to mlijeko i dali ga otkupljivačima. Međutim, oni su postali, da li trgovci, nerealni prema nama. Razlog je taj što je otkupna cijena veoma, veoma niska, a cijena u marketima, kao što sami vidimo, da je preko 2,60 marke, čak najavljuju se nova poskupljenja do 3 marke do nove godine. Krajnje je vrijeme da poljoprivrednici, ali i država, odnosno inspekcijske i druge nadležne službe, provjere ko i na koji način podijeli razliku od skoro 2 konvertibilne marke po litru mlijeka. Od štale do police u trgovinama se nerealno zarađuje, a proizvođači su ostali na istom. Cijena poljoprivrednog proizvoda se nije puno povećala u odnosu na ulaznu sirovinu. Povećala je se cijena u trgovinama, one su otišle jako puno, ali jako malo se povećala cijena samog proizvoda koja ide proizvođaču. Znači, mi na takav način ne možemo održati ovu proizvodnju i ovo nas malo što je ostalo neće moći preživjeti. Da se sektor poljoprivrede uz već poznate suočio sa novim problemima, potvrdili su i u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona, gdje pokušavaju udovoljiti svim zahtjevima poljoprivrednika, ali u skladu sa mogućnostima. Prema našim informacijama doći do povećanja izdvajanja sredstava u narednoj godini iz budžeta federacije za ovu namjenu. Evo, u toku je rasprava nacrta budžeta Tuzlanskog kantona. Vidjet ćemo
nadam se da će se obezbijeti dovoljno sredstava, ali mislim da je ključ budućnosti da se promijeni pristup određivanju šta je prioritet za federaciju, šta je za kantone, i mislim da i lokalne zajednice trebali bi da izdvajaju puno više sredstava, jer imamo one poljoprivredne proizvođače koje imaju minimalnu proizvodnju, a imaju želju da u nekom narednom periodu dostignu taj obim proizvodnje koji će biti na nivou i predmet novčane podrške koja je predmet kantonalnog budžeta. Naši poljoprivrednici u ovom trenutku poticaje dobijaju sa tri nivoa vlasti. Uočene su i velike razlike u visini poticaja koje isplaćuju općine ili kantoni. Pa nije isto biti proizvođač mlijeka u Tuzli ili Bihaću. Mislim da i u nekom narednom periodu bili puno problema jednostavnije riješeno da mi imamo na nivou države Ministarstvo poljoprivrede koje bi kreiralo jedinstvenu poticajnu politiku. Puno tih stvari koje su trenutno aktuelne i koje usložnjavaju bavljenje primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, mislim da bi bili riješeni. Malo je tržište Bosne i Hercegovine za ovakav način uređenja oblasti poljoprivredne proizvodnje. Pa evo, imamo mogućnost da iz 10 kantonalnih budžeta se finansira, iz toliko budžeta gradova i općina, iz federacije, iz federalnog budžeta. Međutim, ono što zaboravljamo, mislim da trebaju biti te poljoprivredne politike po meni definisane po nivoima do momenta dok ne budemo imali državno ministarstvo poljoprivrede, gdje ćemo imati jedinstvenu poticajnu politiku. Ono što zabrinjava i javnost i nadležne su informacije koje trenutno stižu sa terena i po kojima je drastično smanjen stočni fond u Tuzlanskom kantonu. U resornom ministarstvu doznajemo da ćemo uskoro imati tačne podatke o broju grla na svakoj farmi u Tuzlanskom kantonu. Ja mislim da je došlo do smanjenja proizvodnje po grlu. Mislim da imamo situaciju da je zbog neadekvatne agrotehnike došlo do smanjenja prinosa. Mi imamo sjetvene površine. Mi kad analiziramo realizaciju i planove proljetne i jesenje sjetve, nije došlo do smanjenja baš do te mjere sjetvenih površina. Ali zbog neadekvatne, zbog povećanja cijene mineralnih đubriva i zbog neprimjene odgovarajuće agrotehnike je došlo do smanjenja prinosa, tako da ćemo mi vjerovatno našim poljoprivrednim proizvođačima će ovo poslužiti kao primjer da ne možemo očekivati određene proizvode, prinose bez adekvatne agrotehnike. I moramo se realno pripremati svi koji odlučujemo o poljoprivredi za ove klimatske promjene. Mora i nauka i struka i poljoprivredni proizvođači, institucije koje se bave i odlučuju u ime poljoprivrede, moramo svi u narednom periodu posvetiti malo više pažnje iznalaženju rješenja. Za kraj ćemo se vratiti temi koja je okupila poljoprivrednike. Nacrt budžeta Tuzlanskog kantona tek treba biti usvojen i javna rasprava može rezultirati promjenama. Mi ćemo svakako u stalnoj komunikaciji sa vladom, ukoliko bude ovakva situacija potraje i bude, naravno da očekujemo da će biti rebalansa i bit će onog prepoznavanja problema šta se tu dešava stvarno na terenu. Evo, mi smo i ove godine dosta toga kao udruženja, kao savez udruženja radili zajednički, davali kvalitetne informacije i vlada nas je podržavala. Budžet tek treba da bude usvojen. Onome što će u konačnici vlada ponuditi poljoprivrednim proizvođačima Tuzlanskog kantona, nadamo se da će i biti zadovoljni. A ukoliko ste i vi proizvođač hrane i želite da vas posjetimo, ako imate neko pitanje, prijedlog ili sugestiju, pišite nam na naš mail agrokanal@rtvtk.ba. Potrudit ćemo se da ispunimo svaku vašu želju. Za uzvrat tražimo pola sata vašeg vremena i iduće subote. Hvala za pažnju.